26. međunarodni plivački miting pod nazivom Grand Prix Kup Zrenjanin 2018. počeo je 1. novembra na gradskom bazenu u Zrenjaninu. Od ove godine takmičenje se nalazi u zvaničnom kalendaru Svetske plivačke federacije kao kvalifikaciono za svetsko prvenstvo u plivanju, te je stoga i veliki interes plivača da nastupe upravo u Zrenjaninu. Ove godine nastupit će blizu 500 takmičara iz 13 zemalja. Nešto više o takmičenju rekao je direktor Dragan Jocić. Ovo nam je 26. Grand Prix Kup Zrenjanin 2018. Najveći do sada, imamo najveći broj zemalja, imamo čak 13 zemalja sa 3 kontinenta, na to smo jako ponosni. Ove godine smo prvi put ušli u kalendar Svetske plivačke federacije i ovo takmičenje je kvalifikaciono za svetsko prvenstvo, znači sa ovog takmičenja će biti priznavani rezultati kao norme za svetsko prvenstvo koje je u Kini decembra ove godine. Ima 480 takmičara ukupno, 4 dana traje takmičenje, pre podne od 10 su kvalifikacije. Evo sad u 18 časova će početi prvi deo finalnih i polufinalnih trka. Ukupno delimo 540 medalja i delimo nagrade, imamo 3 kategorije, muško i žensko, delimo ukupno 6 individualnih priznanja najvećih i jednog ekipnog pobednika, imamo osvajača Kupa Zrenjanin. S ovom prilikom mi se zahvalio svima koji su pomogli organizaciji ovog takmičenja. Ipak je ovo neprofitabilan sport, ali nekako uspevamo ovu priču da širimo. O očekivanjima od takmičenja, ali i daljim planovima, govorio je plivač Čaba Silađi. Pa ovo je u stvari prvo takmičenje u ovoj sezoni malih bazena. Gledam ovo kao neko kontrolno takmičenje. Sljedeće nedelje nastupam na prvenstvu Mađarske za moj klub tamo u Mađarskoj. To je kao neki glavni cilj, ali očekujemo od ovog mitinga dobre trke. Vidim da su u mojoj disciplini plivači poprilično ozbiljni, tako da mislim će biti dosta kvalitetna trka u mojim disciplinama, a i uvek se rado vraćam u ovaj grad, na ovaj bazen. Ipak sam ovdje proveo 5 godina života, tako da lepe uspomene vežu sa Zrenjaninom. Takmičenje traje 4 dana i prepodne su na programu kvalifikacione trke sa početkom u 10 časova, a popodne su predviđena polufinala i finala sa početkom u 18 časova.